Iako je bilo izvjesno da će odbornici danas skratiti mandat Skupštini glavnog grada, do odluke o novim izborima nije se došlo lako. Prethodila joj je sedmosatna rasprava bivših partijskih drugova, ko je kriv za krah vlasti, ali i drugih, zašto se mora skratiti mandat. U PES-u kažu da je to gaženje izborne volje građana, te da svjedočimo novim izdajama kakve smo gledali u drugim lokalnim skupštinama. U Pokretu za Podgoricu negiraju izdaju. Vi ste iznevjereni od koga? Od strane ljudi koji nisu vodili kampanju, koji se nisu borili za ovu pobjedu, koji nisu izdejstvovali ovu pobjedu. Oni nisu bili ti koji su dobili ovu bitku i sada ti koji su iz pokrajka čekali, koji su bili anonimni, su ti koji idu sa vašim oponentima. Molim vas to da zapamtite. Da li će jedan Drago Vučinić biti Drago Đurović, da li će jedna Nađa Ljiljanić biti Stevan Đaković, da li će ne znam ko biti Azra Jasević. Nađa Ljiljanić do dana današnjega nije podlegla pritisku prodaje, kupovine, a ni ucjene. I tako će ostati i dalje. Nađa Ljiljanić i Pokret za Podgoricu ne ulazi u nikakvu koaliciju sa DPS-om, jer smo mi ti koji smo srušili DPS. U opoziciji koja je inicirala skraćenje mandata kažu da u Podgorici više ne postoji većina za usvajanje odluka, što se već odražava na funkcionisanje grada. Jasno je da u glavnom gradu u gotovo svakoj instituciji vlada haos. Jasno je da ova i ovakva parlamentarna većina više ne može upravljati glavnim gradom. Zbog toga smo odlučili da danas iniciramo skraćenje mandata ovoj skupštini. Nakon onoga što smo vidjeli u prethodnih godinu i pol dana, nakon onoga što ostavlja ova vladajuća garnitura prvenstveno i neko ko je rukovodio glavnim gradom, jeste da su građani definitivno nezadovoljni i da građani od svih nas traže da organizujemo prijevremene lokalne izbore. Ovo je rezultat truleži koja postoji u političkim partijama, a ne našeg opozicionog uspjeha. Iz Nove srpske demokratije kažu da ih ne čudi što opozicija traži nove izbore, ali da su iznenađeni djelovanjem URE koja je dobila pozicije u vlasti, iako se moglo i bez njih. Imali su poruku i za opoziciju. Neočekivano ste sa ove strane našli saradnike u ljudima koji su politički prilično nepismeni, a ovako previše ambiciozni, i onda ste potrčali da uhvatite taj voz za nove izbore, a bojim se, odnosno ja se radujem zbog toga, da novi izbori vama u ovom trenutku ništa dobro ne mogu donijeti, jer se vi niste oslobodili ničeg onog zbog čega ste izgubili vlast. Šušić ističe da vlast nije pala zbog lokalnih tema, već zbog dešavanja na državnom nivou. Iako je centrala tražila drugačije, dva odbornika Pokreta za promjene odbili su da glasaju za skraćenje mandata Skupštini, dok u URI kažu da se mandat mora skratiti jer bi u suprotnom grad ušao u blokadu od 3 mjeseca. U najkraćem mogućem roku skratimo mandat, ne da prekrajamo izbornu volju, ne da prekrajamo izbornu volju, ne da glasamo za smjenu gradonačelnice da bi se ja dokopao te fotelje, jer mi ne pada na pamet. U PES-u kažu da ne prihvataju odgovornost za pad vlasti jer su željeli dogovor, ali da su se njihove bivše partijske kolege očito dogovorile s nekim drugim. Poenta je sljedeća, da imamo izbore prije 1. novembra, odnosno prije datuma kad će građani dobiti platu veću. Sve se zasniva na tome. Predsjednik države će iskoristiti 60 dana, neće čekati rok od 100 dana. To su jasne kalkulacije. Onda sad negdje pitam sa čim ćemo pred građanima. Sa čim ćemo i sa ove lijeve i sa desne strane. Za skraćenje mandata glasali su odbornici Pokreta za Podgoricu, bliski predsjedniku države Jakovu Milatoviću, potom odbornici DPS-a, Socijaldemokrata, SDP-a, Liberalne partije, Demokratske partije Roma, URE i jedan odbornik Pokreta za promjene. Izbori će se najvjerovatnije održati 29. septembra, a odbornici će, na što su se danas i sami požalili, morati u kampanju usred vrelog podgoričkog ljeta.